se zapravo ovaj sastanak izazvala zato da vidimo gdje smo sada što se tiče obrazovanja, znači škola, fakulteta, visokog obrazovanja, jer vi znate da je trenutno su zatvorene škole i fakulteti u svim članicama Europske unije. Izuzetak je Švedska, ali tamo je samo zatvoreno, dakle zatvoreno su srednje škole i fakulteti, a osnovne škole nisu, odnosno vrtići. Međutim, prva i možda ovako najvažnija vijest je da polovica članova država članica, znači polovica država članica, razmišlja da se vrate učenici u škole, studenti na fakultete do kraja svibnja. Naravno, to je sve na preporuku njihovih epidemiologa, a druga polovica zapravo još uvijek razmišlja hoće li ovu školsku godinu, akademsku godinu završiti ovom online obliku. Što se tiče glavnih naglasaka u raspravi, svi su istaknuli da naravno ova online nastava, obrazovanje koja je posredstvom tehnologije je izuzetno važno, međutim svi imaju donekle problem i s nejednakosti prilika, tu su posebno ministri istaknuli, znači učenike koje dolaze iz znači nižih socioekonomskih prilika ili recimo učenike s teškoćama, i to su istaknuli svi, i one najrazvijenije zemlje, i tu očekujemo i posebni interes Europske komisije za dodatnim financiranjem. Znači, s jedne strane financiranje opreme tamo gdje nedostaje i s druge strane financiranje zajedničke online platforme na razini Europske unije. Također, istaknute su posljedice ukoliko nastave ne bi bilo za obitelji i za učenike, i u tom smislu je ovo da su države prešle na online nastavu ocijenjeno kao ogromni iskorak u digitalnoj transformaciji, koji ne smije ostati samo na tome da smo to sada napravili zato jer smo morali, nego iz toga stvarno moramo učiti, ali su bili istaknuti i ovi društveni aspekti o kojima treba voditi računa, pa posebno potreba da se zapravo osigura i psihološka potpora za učenike, za nastavnike i za obitelji.